Dobroveče, poštovani gledalci. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik istakao je u razgovoru sa novoimenovanim šefom delegacije Evropske unije u BiH Luigijem Sorekom da Srpska podržava evropski put BiH na kojem želi da bude vidljiva u skladu sa mehanizmom koordinacije i uz puno uvažavanje njene ustavne pozicije, kao i dejtonske strukture BiH. Dodik je istakao da Republika Srpska neće dozvoliti oduzimanja ustavnih nadležnosti, nametanja zakona i rješenja od neizabranih stranih zvaničnika, saopšteno je iz kabineta predsjednika Srpske. Tokom razgovora Dodik je izrazio punu opredjeljenost institucija Srpske ka dijalogu, te je naglasio da domaće institucije i izabrani politički predstavnici u BiH treba da budu jedini relevantni za donošenje odluka. Na sastanku u Palati Republike, kojem je prisustvovala i srpski član predsjedništva BiH Željka Cvijanović, razgovarano o aktualnoj političkoj situaciji u Srpskoj i BiH kao i o procesu evropskih integracija. Republika Srpska uredno i redovno isplaćuje svoje obaveze. Sve drugo što možete čuti iz Federacije BiH i Sarajeva je politički spin, rekao je predsjednik vlade Srpske Radovan Višković gostujući u emisiji Telering. Mogli smo da čujemo unazad nekoliko godina da ponavljaju i Sarajeva i Federacije BiH da je Srpska finansijski nestabilna. Razumijem taj politički spin ako pripadate nekom protivniku. Ne možete da hvalite onu drugu stranu. Ja se radujem kada se u drugom entitetu uradi nešto dobro, rekao je Višković. On je istakao da vlada Srpske sve budžetske obaveze isplaćuje redovno. U tekućem mjesecu do 10. isplaćujemo penzije za prethodni mjesec, boračka, socijalna davanja i ostala isplaćujemo do 15. u mjesecu, a u međuvremenu plaćamo razne grantove, ali to su kalendarski posložene stvari. Penzije, socijalna davanja, kaže Višković. Višković je rekao da će vlada u novembru predložiti rebalans budžeta za ovu godinu, dok će budžet i ekonomska politika za 2025. biti urađeni u prvom dijelu decembra. Budžet i ekonomsku politiku za 2025. uradit ćemo u prvom dijelu decembra, kako bi do kraja godine predloženi budžet prošao sve faze i stupio na snagu 1. januara, rekao je Višković. Premijer Srpske je dodao da pretpostavlja da bi sjednica Narodne skupštine trebalo da bude održana oko 27. oktobra. Vlada Republike Srpske prihvatila je danas na 90. sjednici, održanoj u Banja Luci, informaciju o zahtjevu Advokatske komore Republike Srpske za izmjenama tarife, nagradama i naknadi troškova za rad advokata i obustavi rada branilaca po službenoj dužnosti pred sudovima u Republici Srpskoj, saopštila je vlada Srpske. Shodno tome, vlada Srpske saglasna je sa prijedlogom memoranduma o razumijevanju o izmirivanju akumuliranih obaveza prema advokatima za odbrane po službenoj dužnosti pred sudovima u Srpskoj i po oslobađajućim presudama, te je ministra pravde ovlastila da ga potpiše u ime vlade Republike Srpske sa Advokatskom komorom Srpske. Vlada smatra opravdanim stav ministarstva pravde za donošenjem nove tarife o nagradama i naknadi troškova za rad advokata, koja nije mijenjana još od 2005. godine u dijelu koji se odnosi na povećanje boda sa dosadašnjih 2 konvertibilne marke na tražene 3 marke, uz uslov da se u ovom smislu izmijenjena tarifa počne primjenjivati od 1. januara 2025. godine. Ministarstvo pravde Srpske zaduženo je da pristupi daljem postupku usaglašavanja i donošenja nove tarife o nagradama i naknadi troškova za rad advokata sa ciljem prevazilaženja nastalih okolnosti u odnosu na obustavu rada i zastupanja advokata u predmetima odbrane po službenoj dužnosti pred sudovima u Republici Srpskoj. Predsjednik Centralne izborne komisije BiH Irena Hadžiabdić izjavila je danas da su u toku zakonom predviđene procedure i da se očekuje da bi komisija iduće sedmice trebalo da utvrdi rezultate lokalnih izbora za svoje izborne jedinice za koje je to moguće uraditi. Hadžiabdićeva je na sjednici CIK-a u Sarajevu navela da se u glavnom centru za brojanje završava skeniranje svih biračkih spiskova, nakon čega slijedi skeniranje primjedbi i zapisnika. Navodeći da CIK ovih dana prima žalbe na odluke opštinskih, odnosno gradskih izbornih komisija, ona istakla da je sve ovo bitno za bilo kakvu odluku komisije o eventualnoj potrebi ponovnog brojanja po službenoj dužnosti. Hadžiabdićeva je najavila da će odluke o eventualnom ponovnom brojanju po službenoj dužnosti biti razmatrane početkom naredne sedmice, kada se očekuje da bi CIK trebao da utvrdi rezultate za sve izborne jedinice u kojima je to moguće utvrditi. Neke ćemo morati naknadno utvrditi, naravno, zbog odgađanja izbora, posjetila je Hadžiabdićeva.
U Republici Srpskoj u toku je sjetva ozimnih kultura, prije svega ječma i pšenice, rekao je predsjednik Republičkog saveza Udruženja poljoprivrednih proizvođača Stojan Marinković. Marinković je naveo da je, kada je riječ o vlažnosti zemljišta, situacija zadovoljavajuća. Trenutno ima dovoljno sjemena na tržištu, stvar je izbora poljoprivrednih proizvođača, đubriva također ima, a cijene su varirale, međutim možemo reći da je negdje na prošlogodišnjem nivou ili možda neznatno skuplje, rekao je Marinković za Srnu. On je dodao da poljoprivredni proizvođači treba da budu spremni da se u vrijeme kada bude otkup pšenice neće znati otkupna cijena, navodeći da je pšenica berzanska roba i vjerovatno neće moći uticati ponovo na njenu cijenu. Treba pokušati izabrati sortiment koji odgovara mlinsko-pekarskom sektoru. Mi ćemo kao savez i ostala udruženja pokušati da izdejstvujemo zaštitne mjere, mada ne znamo kako ćemo tu proći, naveo je Marinković. On je napomenuo da oni koji planiraju cjelokupan rad pšenice distribuirati na tržište treba da obrate pažnju na sortiment i pokušaju doći do sorti koje su prihvatljive i mlinsko-pekarskom sektoru. Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Srpske vas upozorava na novi oblik internet prevare. Prevaranti šalju SMS poruke u kojima se lažno predstavljaju kao BH pošta, tražeći od korisnika da ažuriraju svoje podatke kako bi preuzeli navodnu pošiljku ili poručbinu. U SMS poruci se korisniku sugeriše da je paket stigao i da je potrebno ažurirati podatke kako bi preuzeo pošiljku. SMS poruka koristi vizual koji podsjeća na vizual BH pošta. Poruke su napisane nespretnim i loše prevedenim jezikom, što je jedan od prvih znakova da je riječ o prevarantskom sadržaju. U poruci je sadržan link koji vodi na lažnu internet stranicu gdje se od korisnika traži da unesu lične podatke kao što su ime, adresa, detaljna adresa, broj stana, grad, država, poštanski kod, e-mail i broj telefona, kao i podaci sa platne kartice. Ova vrsta prevare ima za cilj krađu ličnih podataka kao i podataka sa platnih kartica, koji se potom koriste za neovlašćene novčane transakcije ili druge vidove zloupotreba. Ignorišite i izbrišite SMS poruku koja traži lične podatke i podatke o kartici ili sadrži sumnjive linkove. Pratite stanje na svom bankovnom računu i prijavite banci svaku neovlašćenu transakciju. Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Srpske upozorava građane na pojavu lažne aplikacije pod imenom Temu na zvaničnim prodavnicama aplikacija App Store i Google Play. Prevaranti koriste ovu aplikaciju kako bi prikupljali podatke o platnim karticama i drugim ličnim podacima korisnika. Lažna aplikacija izgleda identično kao originalna Temu aplikacija sa logotipom i sličnim korisničkim interfejsom. Navodi korisnike na lažne sajtove, od korisnika traži ažuriranje podataka, među kojima se traže i podaci sa platne kartice, broj kartice, CVV kod. Unijeti podaci se zatim prenose prevarantima i mogu se zloupotrijebiti za neovlašćene transakcije i krađu identiteta. Ukoliko ste već preuzeli lažnu aplikaciju, odmah uklonite sa uređaja, blokirajte svoju karticu i obavijestite banku o mogućoj zloupotrebi. Promijenite lozinke za sve relevantne naloge koje ste koristili u aplikaciji, te prijavite slučaj policiji putem najbliže stanice ili online na internet stranici MUP-a Republike Srpske. Predsjednik Odbora za pomoć Srbima na Kosovu i Metohiji, Milorad Arlov, pozvao je humane ljude da, koliko su mogućnosti, podrže humanitarne akcije ovog odbora i budu primjer drugima. Arlov je istakao da do 30. novembra pozivom na broj 1401 građani mogu pomoći završno opremanje dnevnog centra Podržime 9. januar u Kosovskoj Mitrovici, namijenjenog djeci i mladima sa poteškoćama u razvoju. Našom donacijom činimo humano djelo za srpski narod koji ima težak život na Kosovu i Metohiji, napomenuo je Arlov. Posjetio je da se akcija zove 61 dan za humanost. Do sada imamo preko 7000 poziva, očekujemo oko 20000 poziva i bit će to dobra pomoć, naveo je Arlov. Naveo je da traje i akcija Obradujmo vršnjake na Kosovu i Metohiji. Ta akcija je započeta preko osnovnih i srednjih škola uz saglasnost Ministarstva prosvjete i kulture, rekao je Arlov. Naveo je da do sada učestvuje 12 škola. Očekujemo da ćemo poslije Nikoljdana podijeliti paketiće djeci, rekao je Arlov. Dubički penzioneri zainteresovani za kupovinu zimnice putem svog udruženja narudžbe mogu izvršiti do 26. oktobra. Udruženje penzionera Kozarska Dubica i ove godine obezbijedilo odlične uslove za nabavku zimnice. Članovi udruženja će pod povoljnim uslovima ove sezone moći nabaviti različite proizvode iz programa zimnice Banja Lučkog preduzeća Viva Company, u čijem sastavu je i Vitaminka.
Proizvodi iz asortimana zimnice penzionerima su ponuđeni na otplatu kroz 6-mjesečnih rata sa najnižim iznosom narudžbe od 60 maraka. Sve informacije se mogu dobiti u prostorijama Udruženja penzionera ili putem telefona 052-424-490. Međunarodni Beogradski sajam knjiga, koji se pod sloganom Reč je slobodna, održava od 19. do 27. oktobra, otvorit će dobitnica Ninove nagrade, pjesnikinja, dramska spisateljica, scenaristkinja i univerzitetska profesorka Milena Marković. Najmasovnija manifestacija kulture na jugoistoku Evrope, sajam knjiga, okupit će u Beogradu više od 400 izlagača iz Srbije i 15 gosti iz inostranstva, prenosi RTS. Počasni gost 67. izdanja Beogradskog sajma knjiga Republika Kuba. Svečano otvaranje manifestacije bit će u subotu 19. oktobra u 18 časova. Za posjetioce bit će otvorena od 10 časova. Školski dan bit će 24. oktobra, a porodični dan 21. i 22. oktobra, kada čitava porodica može ući sa jednom ulaznicom. Iako se svake godine priča da će zimsko računanje vremena biti ukinuto, za sada ova praksa ostaje. Pomjeranje sata u 2024. godini za jedan čas unazad biće za vikend između subote 26. i nedjelje 27. oktobra. Kazaljke se rano ujutro pomjeraju sa 3 na 2 časa, što znači da ćemo spavati sat vremena duže. Za sada do daljnjeg ostaje promjena vremena na zimsko i ljetnje. Mnoge zemlje to neće učiniti jer stručnjaci kažu da to nije dobro za zdravlje. Azija i mnoge zemlje Afrike ne pomjeraju satove. Turska, Rusija, Sirija, dio Meksika, Havaji, Arizona, Porto Riko i drugi riješili su se ove prakse. Ali to radi većina evropskih zemalja, Australija, Južna Amerika i drugi. Slijede servisne informacije. Tokom jučerašnjeg dana i prošle noći u hitnoj službi Doma zdravlja pomoć je zatražilo 25 lica. Temperatura vazduha danas je iznosila 12 stepeni Celzijusa, relativna vlažnost 90%. Toliko u današnjim novostima. Hvala vam za pažnju.